U Beogradu sneg zna da pada u aprilu, ali se ne stvara snežni pokrivač tako često. Ako se pogledaju podaci u posljednjih 100 godina, ovo je 11. snežni pokrivač u aprilu u Beogradu, a ujedno i sa najvećom visinom snežnog pokrivača od 14 cm, bar jutros koliko je izmereno. Fotogenic snow. A mama, ja hoću da imam kraju. Hoćeš moje? Sam vidio kao najave neka u planinski dolini do 50 cm.